Izmjene izbornog zakonodavstva na kojem bi trebalo da radi interresorna radna grupa sačinjena od članova SNSD-a, SDA i HDZ-a, a bez predstavnika ostalih parlamentarnih stranaka i Centralne izborne komisije koja je zadužena da provodi izbore, osuđene su na propast, saopštio je danas predsjednik PDP-a Branislav Borenović. Ko može očekivati da se učini bilo kakav pomak kada to treba da naprave stranke kojima trenutni izborni zakon daje širok okvir za izborne prevare i manipulacije kojima dobijaju izbore, pitao je Borenović.